Dobar vam večer još jednom, poštovani gledaoci. Ovo je Dnevnik D federalne televizije, a gost večerašnjeg izdanja je Nermin Nikšić, predsjednik SDP-a Bosne i Hercegovine. Dobar vam večer i dobrodošli. Dobar večer vama i gledaocima federalne televizije. Gospodine Nikšiću, SDP BiH zajedno sa Demokratskom frontom danas izašao sa predlogom zakona o izbornim jedinicama u federaciji i broju mandata u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine. Pa evo na samom početku, šta konkretno nudite ovim predlogom i šta je to što ovaj predlog ima, a nema HDZ-a Bosne i Hercegovine? Pa suštinske su razlike, i ovo i sami ste rekli, mi smo danas izašli sa predlogom zakona o izbornim jedinicama i broju mandata u Federaciji Bosne i Hercegovine, a HDZ-u predlog se odnosi na izmjenu izbornog zakona Bosne i Hercegovine, gdje se govori praktično o broju mandata, odnosno broju delegata u domovima naroda, izboru delegata u domove naroda i praktično ogromne su suštinske razlike jer HDZ-u prijedlog podrazumijeva prijedlog koji će garantovati da je HDZ uvijek vlast u Bosni i Hercegovini. Ali ja ne bi se ovom prilikom nešto reflektovao njihov prijedlog, ja ću, ako dopustite, da i zbog javnosti, i zbog toga što je zaista ovo danas izazvalo ogroman interes i veliki broj poziva građana. I ovo je jedino alternativno rješenje do sad HDZ-a. Dakle, mi smo radili zaista predano na iznalasku rješenja i stvaranju zakonskih propisa koji će omogućiti da imamo izbore 2018. godine i da imamo ispunjene sve principe koje jedno izborno zakonodavstvo podrazumijeva. Dakle, zakon o izbornim jedinicama i broju mandata u Federaciji Bosne i Hercegovine je u potpunosti usaglašen sa Ustavom Bosne i Hercegovine, usaglašen sa Ustavom Federacije Bosne i Hercegovine i donesen je na osnovu izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Naime, odredba 10.2, čini mi se stav prvi izbornog zakona Bosne i Hercegovine, predviđa da je parlament federacije, odnosno predstavnički dom parlamenta federacije, taj koji na osnovu uputa iz tog zakona utvrđuje izborne jedinice i broj mandata iz višečlanih izbornih jedinica u Federaciji Bosne i Hercegovine, a odredba 10.9. istog izbornog zakona kaže da parlament federacije svake 4 godine provjerava usaglašenost broja mandata u tim izbornim jedinicama u skladu sa biračkim spiskovima u Bosni i Hercegovini. Dakle, ovim zakonom je potpuno ispunjena ta obaveza koja je stajala pred parlamentom federacije na osnovu izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Nije nebeznačajno reći da je Centralna izborna komisija nekoliko puta do sada pisala parlamentu federacije Bosne i Hercegovine i tražila da se ispuni ta obaveza koju imamo po izbornom zakonu Republika Bosne i Hercegovine. Republika Srpska je tu obavezu izvršila. Oni su to uradili već 2013. godine. Drugi vrlo bitan princip koji je ispunjen ovim zakonom tiče se, dakle, izbora delegata u Dom naroda i praktično provođenje odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine po apelaciji Bože Ljubića. A podsjetit ću i vas i javnost da je upravo Ustavni sud Bosne i Hercegovine stavio van zakona odredbu izbornog zakona Bosne i Hercegovine koja kaže da se iz svakog kantona bira po jedan predstavnik konstitutivnog naroda, dakle, bez toga, imperativno, bez toga da li je on izabran ili nije izabran. Mi smo predložili zakon i tekst zakona u kome je inkorporirana odredba Ustava Federacije Bosne i Hercegovine, koja doslovno kaže da iz svake kantonalne skupštine predstavnik svakog konstitutivnog naroda koji je izabran u tu kantonalnu skupštinu ide u Dom naroda. Dakle, time je riješena i ova dvojba i ova otklonjena ova situacija koju je Ustavni sud Bosne i Hercegovine proglasio neustavnom. Također, dalje slagajući ove principe, nije nebitno reći kako je ovaj naš zakon u potpunosti primijenio sve demokratske principe, evropske demokratske principe sadržane i inkorporirane u preporukama Venecijanske komisije iz 2002. godine, kao i iz stavova Venecijanske komisije koje su oni uputili Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine prilikom odlučivanja po apelaciji gospodina Ljubića, a koje govore o tome da se taj problem treba riješiti na osnovu odredbi Ustava Federacije Bosne i Hercegovine. Također je vrlo važno reći, dakle, da osim svih ovih rješavanja, mi smo tu predvidjeli i rješenje problema kojih trenutno imamo u Federaciji Bosne i Hercegovine, a to je nepopunjenost kluba srpskog naroda, jer nema dovoljno delegata izabranih u kantonalnim skupštinama. Na koji način bi se riješilo to? Dakle, mi smo to predvidjeli samo za ovaj izborni ciklus,
zbog čega je to predviđeno u prelaznim i završnim odredbama, da se, ukoliko ne bude izabranih delegata za bilo koji klub u Domu naroda, u kantonalnim skupštinama, da se taj nedostajući broj bira iz reda, odnosno prema na osnovu svih lista u kantonalnim skupštinama, da idu oni koji su dobili najveći broj glasova na tim listama. To je prelazno rješenje ovog problema, a onda mislim da trebamo iskoristiti naredne 4 godine da izmijenimo ustav i da riješimo ovaj problem koji imamo. Šta bi ovakvom jednom prijedlogu mogao da zamjeri HDZ Bosne i Hercegovine? Vi kažete da ste otprilike zadovoljili možda pa evo i njihove zahtjeve. Dosadašnjim inicijativama ste vrlo često zamjerali to što se ide na svojevrsnu nacionalnu podjelu. Apsolutno. Dakle, ovdje ne govorimo o tome da su narodi izborne jedinice i ovdje ne rješamo to. Dakle, ovdje vraćamo sve u institucije sistema, vraćamo u pravni sistem Bosne i Hercegovine, usklađujemo sa Ustavom i zakonom i Bosne i Hercegovine i Federacije. I ja bih želio ovdje reći da ovo nije zakon koji bi trebao niti da zadovolji, niti je uperen ni protiv HDZ-a, ni protiv SDA, niti protiv bilo koga drugog. Ovo je izborni zakon, odnosno zakon izbornim jedinicama kojim rješavamo probleme koje imamo. On je temeljen na propisima i ja se iskreno nadam, mi smo zbog toga insistirali i insistirat ćemo na hitnoj proceduri kako bi se mogli do donošenja konačnog akta, dakle, svi uključiti i davati amandmane. I insistirat ćemo na vanrednoj sjednici predstavničkog doma kako bi sa samo tom tačkom, cijenimo kako je ovo vrlo važna tačka koja rješava probleme u Federaciji Bosne i Hercegovine, sprečava nastajanje štetnih posljedica po Federaciju, po građane u Federaciji Bosne i Hercegovine i u konačnici otklanja sve one nepravde koje u ovom trenutku imamo u našem izbornom zakonodavstvu. Vi ste spomenuli, dakle, formiranje Federalnog doma naroda po prijedlogu, po principu, odnosno modelu HDZ-a Bosne i Hercegovine i evo po ovom vašem prijedlogu koji ste predstavili danas. Da malo detaljnije to pojasnimo našim gledaocima. Dakle, HDZ Bosne i Hercegovine želi da se delegati biraju iz kantona u kojima većinu čini jedan narod. Prema vašem prijedlogu, da li on podrazumijeva izbor delegata iz svakog kantona ili ekskluzivno kao što je to... Apsolutno. Dakle, da budem potpuno jasni, prijedlog HDZ-a je potpuno neustavan u skladu sa Ustavom Federacije, dakle, suprotan Ustavu Federacije Bosne i Hercegovine. Da pojasnimo zbog gledalaca, Ustavni sud Bosne i Hercegovine je rekao da je neustavna odredba izbornog zakona koja kaže da je obavezno iz svakog kantona po jedan predstavnik konstitutivnog naroda. Bio izabran, ne bio izabran. A Ustav Federacije upravo kaže drugačije. I to je odredba koja je inkorporirana u naš prijedlog zakona. Ukoliko je izabran, najmanje je jedan, on je u skladu sa Ustavom Federacije i delegat u Domu naroda. Želim vrlo jasno reći, nije Domu naroda, nisu sastavljeni po principu da su to domovi kantona i da kantoni delegiraju, nego to su predstavnici naroda. Dakle, niko ne može osporiti da neki delegat, Bošnjak, Srbin, Hrvat ili iz reda ostalih u Domu naroda iz bilo koje kantonalne skupštine koji je delegat samo tog kantona i tih građana koji izglasuju, dakle, delegat svih predstavnika, svih tih članova naroda u čije ime je u Domu naroda. Tako da mislim da je vrlo jasno suštinska razlika između naših. Ja sad ovdje ne želim da ulazim u polemiku i priču o tome kako je i do kojih kvota došao HDZ. Pa na primjer, kaže se u Mostaru, po popisu pripada 4, ali oni predlažu 5. U Zeničko-Dobojskog kantonu po popisu pripada 2, a oni predlažu 1. Obrazloženje, pa pretpostavljam HDZ ovdje je slabiji, ovdje bolji, pa je vrlo važno da donesemo zakon. Ali ponavljam, zaista da ne upadnemo sad u zamku, kako sad komentaršujemo i napadamo samo HDZ, ovo nije ni protiv koga zakon. I ovo je zakon, mislim, za koji treba da budu svi, i ja se nadam, iskreno, da će biti svi zastupnici i u predstavničkom domu i u Domu naroda, koji žele da osiguraju proces da imamo izbore u Bosni i Federaciji, Bosni i Hercegovini, da ti izbori održavaju volju građana Bosne i Hercegovine. Jeste li već razgovarali sa, recimo, vašim nekim kolegama, liderima političkih stranaka upravo o ovom prijedlogu? Evo, prije samog donošenja, odnosno izlaska u medijem. Nisam razgovarao, dakle, predstoji nam sad razgovori, dakle, sad je zakon objelodanjen, on je u proceduri. Siguran sam da smo o tome pričali prije 2-3 dana, da bi danas pričali nešto drugo, da bi već bilo onih koji su se utrkivali oko toga ili da nađu nešto što ne valja ili da prikažu to kao neki svoj doprinos. Ovo smo uradili zajedno
Socijaldemokratska partija, Demokratska fronta. Dakle, ponosan sam na činjenicu da smo to napravili, ponosan sam na činjenicu da je to takav zakon koji zaista po demokratskim standardima niko ne može osporiti, osim da mu ne odgovara, da mu ne garantuje ono što bi on htio da ima, i ponosan sam na činjenicu u konačnici da to nigdje nije, da kažem, procurilo, jer mi već neki 15-20 dana smo zaista intenzivno radili. U tajnosti ste radili, nismo u tajnosti, ali nismo. Pa nismo, znate, mi smo jedina zemlja izgleda u svijetu u kojoj je opozicija kriva što vlast ne funkcioniše. Pa smo krivi što nema izbornog zakona, i što nema zakona o izbornim jedinicama, i što nema penzionog. Dakle, sve što vlast ne uspije u rad, kriva je opozicija ili ne znam zašto nismo. To vam je posao, je li tako? I dobro, mi se tu ja mislim da ovaj zakon o izbornim jedinicama u paketu sa izmjenama izbornog zakona koji bi trebalo da ide na državnom nivou kad su u pitanju izmjene oko procesa glasanja i osiguranja i sprečavanja zloupotreba. Da, to su neke tehničke stavke. Pa evo, dakle, u javnosti se govori o tome i vrlo često kaže tehničke popravke, a evo, imenito se omakne tehničke. Ja u stvari mislim da su ipak suštinske popravke. Znate, ako procjenjujemo da su značajne zloupotrebe glasača i na biračkim mjestima, značajne zloupotrebe sa glasovima birača, onda su to suštinske. Mi zaista želimo da imamo izbore u kojima će biti do glasača, a ne do brojača. Gospodine Nikšiću, šta je sa pravom da budu birani predstavnici nacionalnih manjina? Pa dakle, ovdje smo, nemam nikakve dileme da ja... Socijaldemokratska partija, danas smo o tome govorili, sigurno i Demokratska fronta, bili prvi koji bi zagovarali da je zaista konačno vrijeme da u Bosni i Hercegovini provedemo odluke suda u Strasburu, presude Sejdić i Finci protiv Bosne i Hercegovine. Dakle, sigurno. Međutim, činjenica je također da za te promjene moramo promijeniti Ustav Bosne i Hercegovine. To podrazumijeva neku dvotrećinsku većinu, i činjenica je da u ovoj odnosu snaga trebamo biti realni. Dakle, da ne izlazimo s nekim populističkim prijedlozima za koje znamo da će nam potrošiti vrijeme. Znamo da će samo polarizovati političku scenu u Bosni i Hercegovini, a neće dovesti do rješenja, da to u ovom trenutku nije realno. Ukoliko postoji bilo kakva opcija, mi smo vrlo opredjeljeni i spremni biti dio rješenja ukoliko možemo doći do toga. Da idemo tuk na utuk sad, da vi kao opozicija predlažemo i taj dio za koji nam treba dvotrećinska većina, mislim da to nije realno i ne može se cijeniti kao realan stav. Mada mi o tom imamo svoj stav, radimo i svoje prijedloge ustavnog rješenja u državi Bosni i Hercegovine, u Bosni i Hercegovini, kad bude vrijeme za to, kad se slože uslove. Dobro, evo, gospodine Nikšiću, još jedna tema danas u medijima, hapšenje Predraga Kurteša, nekadašnjeg ministra unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine. Ja vjerujem da ste danas bili česta adresa medijima, s obzirom na to da je Predrag Kurteš obavljao tu funkciju ispred SDP-a tada u to vrijeme. Pa evo, kako komentarišete današnje hapšenje? Da, pa ja sam to danas također komentarisao na preskonferenciji i podijelio to u neka dva dijela. Jedan dio koji govori o tome i koji mislim da moraju sve političke partije, ukoliko drže do pravnog sistema, drže Bosne i Hercegovine, iskazivati kako sam ja lično i SDP uvijek podržavali, neovisno pravosuđe, rad pravosuđa, podržavali borbu protiv korupcije i kriminala, i tu nemamo nikakve dileme. Ja se iskreno nadam da će i u ovom postupku, kao i u svim drugima, biti jedan pošten i fair postupak u kome će se suditi na osnovu argumenata i činjenica i dokaza, a ne na osnovu toga šta bi neko želio i šta bi neko zamislio. Međutim, to je taj neki oficijelni dio. I danas sam, pa moram biti korektan prema vama ovdje, reći da, nažalost, ono što se danas desilo, način na koji je taj postupak pokrenut, kako je taj postupak vođen, mi daje pravo da sumnjam da je i policija i pravosuđe, pa i pojedini mediji zloupotrijebljeni od političkih struktura, ja ću otvorno reći Stranke demokratske akcije, koji su praktično poturili jedno kukavičje jaje. Dakle, pojavila se informacija kako se hapse visoki funkcioneri Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine. Dakle, ja bih htio i ne bi ni na koji način želio da dopustim takvu manipulaciju,
Jer onda, dakle, postavljamo pitanje, da li su ti ljudi danas privedeni zbog toga možda što su napravili to djelo ili su privedeni zato što su visoki funkcioneri SDP-a? Dobro, vi znate da mediji na osnovu samog naslova priče onako privlače dakle, publiku meni ne smeta da mediji budu informisani i da mediji rade. Smeta mi kad ih se zloupotrijebi, kad ih se izmanipuluše pa im se kaže. Dakle, kad kaže medijima uhapćeno visoke funkcioneri SDP-a, mene čudi da nisu parkirali se pred mojom kućom ili negdje drugo. Dakle, ako su ti ljudi uhapšeni zato što su visoki funkcioneri SDP-a, ja mislim da trebaju biti odmah oslobođeni, jer oni niti su kad bili, niti su danas visoki funkcioneri SDP-a. Čak danas sam dao jednu dezinformaciju na pres konferenciji, izvinjavam se, dakle, danas sam rekao da je jedan od njih član SDP-a, dakle, niko čak nije ni član. Da, pitali smo se umeđu vremenu ko je taj jedan član. Dakle, nije čak niko ni član Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine. Dakle, to ponavljam, ni na koji način ne podrazumijeva da bi ja ili bilo ko drugi očekivao da neko ima povlašteni status. Ali zaista na ovaj način, imajući u vidu činjenicu da Federalna uprava policije, rečemo, već 3 godine nema civilni nadzor na svojim radom, imajući u vidu činjenicu da je to organ kojim rukovodi i na koji utica ima stranka demokratske akcije. Dakle, pitanje je u stvari šta ćemo mi u ovom periodu koji je pred nama dalje imati? Kako će se dalje ponašati? Hoćemo li imati profesionalnu policiju i tužilaštvo ili ćemo imati stranačku policiju i tužilaštvo koje će SDA koristiti za obračun sa svojim političkim protivnicima. Danas ste postavili pitanje na pres konferenciji, a kada su vas upravo pitali oko hapšenja Predraga Kurtaša, ko je javio, parafraziram, ko je javio podobnim medijima za hapšenje Predraga Kurtaša? Federalna televizija snimila je hapšenje Kurtaša. Dakle, ja bih volio da kažu i federalna televizija koja mi javio. Dakle, može biti ili iz federalne uprave policije ili iz državnog tužilaštva, nema ko drugi. Dakle, odnosno nema ko treći, jedan od ta dva. Da, ali vi dobro znate da mediji sarađuju sa pravosudnim institucijama. Mi smo nekada i ranije, pa evo i za vrijeme vašeg mandata, je li? Apsolutno. Hapšenje Budimira Kemala Čauševića, pratili smo sve to. Sumnjam da je bilo baš ovako bliska saradnja, dakle, da se ušest ujutro obavijesti. Ja ponavljam, meni ne smeta. Bilo je, vi vrlo dobro znate da je federalna televizija bila na licu mjesta, pa evo. Ne smeta meni, dakle, što je federalna televizija na licu mjesta. Nemojte da odem u pogrešnom smjeru. To je vaš posao. Vi dobijete informaciju, idete tragom te informacije. Ja sam ovdje govorio o tome ko je zloupotrijebio medije na način da je rekao da su visoki funkcioneri SDP-a, a zaobiđena je suština da su teške optužbe, odnosno činjenica da se terete za zloupotrebu položaja u smislu pribavljanja koristi. Dakle, to je nešto o čemu trebaju nadležne institucije da daju svoj sud i svoj stav. Da bi bili objektivni i pošteni, onda treba da bude pošten pristup, fair pristup. Meni ovo što sam danas vidio daje za pravo da sumnjam u pošten pristup. Morate onda pogledati večerašnji dnevnik 2 federalne televizije koji je išao prije ovog razgovora da vidite kako smo mi pristupili upravo. Ne, ja ne sumnjam, ne sumnjam ja u tome kako ste vi obradili, a ja ne ponavljam, nisu krivi mediji ovdje što je došlo do hapšenja. Jasno. Dakle, mislim da gospodine Nikšiću, prije 2 sedmice ste govorili o širenju SDP-a, pa čak ste govorili o pristupanju pojedinih ljudi iz Republike Srpske. Da li sada možete govoriti o konkretnim imenima ili trebamo još da čekamo? Dakle, evo, ja ću vas zamoliti, evo najavit ću, 16. augusta ćemo imati jedan pres na kome će se otvoriti taj proces i gdje će konkretno pojaviti se i neka imena i čovjek koji će konkretno učestvovati na toj pres konferenciji i onda dalje u narednih mjesec dana to će se razvijati prema onome kako smo planirali. Ja sam prezadovoljan kako to ide. Zaista činjenica je da Socijaldemokratska partija u ovom trenutku ostvaruje nešto što je moja želja, nešto što je želja svih iskrenih SDP-ovaca da punog srca možemo reći. Mi smo, da budemo jasni, i u ovog trenutku najveća multietnička partija u Bosni i Hercegovini i partija cijele Bosne i Hercegovine. Ali smo svjesni i svojih manjkavosti i svjesni da ta multietničnost nije baš na onom nivou koju bi mi željeli i koji hoćemo da ostvarimo. I zbog toga je ovaj proces koji je sada otvoren i ono što će se dešavati u narednom periodu i Hercegovini pokazat će da zaista punog srca 2018. godine kažemo kako je SDP partija cijele Bosne i Hercegovine.
Evo, kratko ćemo još za kraj. Znamo kakva je situacija, trenutna politička situacija u Bosni i Hercegovini. Konkretno o zakonu o akcizama koji nikako da bude usvojen, na kamenje spoticanja i apsolutno koči i reformske procese i sve ostalo što je za Bosnu i Hercegovinu u ovom momentu jako bitno. Je li SDP Bosne i Hercegovine i dalje istog stava po pitanju akciza? Pa vrlo je teško da u dvije riječi kažem jesmo li istog stava. Dakle, mi jesmo u ovom trenutku, nismo promijenili stav dok ne vidimo šta se promijenilo i da li se promijenilo nešto u zakonu. Ja moram reći, dakle, vrlo kratko o istorijatu, mi smo bili ti koji smo pokrenuli pitanje dodatnih akciza za autoceste i za izgradnju autoputa. Na osnovu onoga što smo radili i što smo pripremili i što smo planirali da radimo u narednom periodu, ispostavilo se da javno preduzeće autoceste neće više imati dovoljan priliv novca koji će garantovati vraćanje kredita kad oni dospiju za izgradnju autoputa. Imali smo jasan plan da tih 10 feninga ide 7-8 za autoceste, 2-3 feninga za finansijsku stabilizaciju željeznica, a sve to zajedno u sklopu jedne poreske reforme u kojoj smo željeli da prije svega rasteretimo poslodavce, da smanjimo doprinose, da povećamo minimalne plate i da na taj način osiguramo našim građanima da imaju više novca, našim firmama i poslodavcima da imaju više novca i da onda ne osjete taj udar koji bi bio na njih. Ali u međuvremenu desi se da mi izgubimo izbore, desi se da i ono što imaju autoceste ne troše i ne pokazuju nikakav kredibilitet da su spremni da dalje rade. 200 miliona eura koji su ostali na računu autocesta za 2 tendera, za 2 dionice se ne implementiraju. Dakle, ne postoji kredibilitet aktuelne vlasti. Pri čemu se još povećava sa 10 na 15 feninga i gdje je potpuno jasno da ovih 5 feninga ne ide za autoceste, nego ide u budžete. I to je potpuno jasno novac koji bi se koristio za izbore. Ja moram ovdje reći da ne bude sve ovako ili onako, moram radi javnosti. Mi smo imali razgovor sa predsjedavajućim vijećem ministara gospodina Zizićem i drago mi je da je i on nakon tog našeg razgovora ostao pri onim stavima koje smo zajedno rekli i sam je ukazao na činjenicu da nije planiran transparentan utrošak ovih 5 feninga i suprotstavlja se prijedlogu. Moguće zajednički jezik opozicije, dakle, pozicije u nekim. Pa dakle, stavu. Moguće kad imate korektnu komunikaciju, kad se držite riječi, moguće. Ja mislim da smo se mi i do sad držali date riječi i ne može niko reći da je SDP nešto obećao, nije izvršio i da je SDP ponašao se neprincipijalno u tim stvarima. Što to, kako se mi ponašamo nekom u tom trenutku odgovara, to je sad više njihov problem nego naš. Dakle, mi se spremamo za 2018. godinu kad će se sve ovo mijenjati na jedan drugi način i dešavati na jedan drugi način. Vidjet ćemo, bit ćemo svjedoci. Apsolutno. Gospodine Nikšiću, hvala za izdvojeno vrijeme. Hvala vama. Cijenjeni gledaoci, u Dnevniku D je toliko. Mi se vidimo idućeg četvrtka. Hvala na pažnji i doviđenja.